Prosječna plata u Republici Srpskoj za novembar bila je 600 evra. U Savezu sindikata su izračunali da je gotovo isti iznos dovoljan samo za mjesečnu ishranu četvoročlane porodice. Zato su očekivali da minimalac bude bar 500 evra. Ne možemo reći da smo apsolutno nezadovoljni, ali ne možemo reći ni da smo zadovoljni, jer dok radnik ne može za svoj pošten posao, najjednostavniji koji radi kod poslodavca, zaraditi dovoljno da može da prehrani sebe i svoju porodicu, ne možemo pričati o nekom velikom zadovoljstvu. Velikog zadovoljstva nema ni među poslodavcima. Kažu da je 450 evra minimalca plod mašte. Smatraju da odluka vlade nije zasnovana na ekonomskim pokazateljima. Ja moram pomenuti ovdje da je prerađivačka industrija za ovih prvih 11 mjeseci ima pad od 6,4%, da je broj zaposlenih u prerađivačkoj industriji manji za 3,1%, da je izvoz manji za 200 miliona, što govori da je tržište na koje izvozi naša prerađivačka industrija izuzetno zasićeno, da je došlo do pada narudžbi i da u ovakvoj jednoj situaciji na bazi tako improvizovanoj donositi odluku za ovoliku cijenu, za ovoliki minimalnu platu bilo vrlo nerealno, neracionalno. Poslodavci kažu da u Republici Srpskoj postoje zapravo dvije najniže plate. Jedna se, kako kažu, odnosi na one radnike u realnom sektoru, a druga na radnike u javnom sektoru. I u sindikatu javne uprave upozoravaju na razlike. Podsjećaju da su radnicima javnog sektora topli obrok i regres dio plate, a radnicima u realnom sektoru se dodatno isplaćuju. Kada se javnom sektoru oduzmu topli obrok i regres, kažu da je za neke radnike ono što ostane manje od minimalca. Novom odlukom vlade minimalna plata u javnom sektoru za nekvalifikovane radnike bit će 450 evra, odnosno 460 ako se uračuna i minuli rad. Za istu kategoriju radnika u realnom sektoru uz platu se isplaćuje još i topli obrok i regres, pa će njihova plata ukupno da iznosi blizu 600 evra. Povećanje minimalca podrazumijeva određeno povećanje plata svih radnika. Poslodavci kažu da to mnogi neće moći da podnesu. Vlada obećava pomoć. Ministar rada kaže da mnogi prijavljuju sve zaposlene na minimalac, iako bi to trebalo da bude samo u slučajevima kada radnik ne ostvari normu za minimalac. Mi imamo situaciju da kad inspekcija dođe da je to pravilo, dakle to bi trebalo da bude izuzetak primanja ličnog dohotka. Međutim, u firmi koja ima 100 radnika, kada dođe inspekcija rada, svi su prijavljeni na 700 konvertibilnih maraka. Mi znamo da to nije tako. To je nemoguće. Ne može ni inženjer i NK radnik i neko da bude plaćen 700 konvertibilnih maraka. Poslodavci kažu da imaju tri opcije: da otpuštaju radnike, presele poslovanje u Federaciju Bosne i Hercegovine ili da povećaju cijene svojih proizvoda i usluga. U Savezu sindikata kažu da nastavljaju borbu. Ponovo će tokom 2024. tražiti minimalac u iznosu od bar 500 evra. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.